Predsednik vlade Vojvodine dr. Bojan Pajtić i pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Goran Ješić potpisali su i uručili 31 ugovor korisnicima bespovratnih sredstava koja su u pokrajinskom sekretarijatu namenjena za navodnjavanje povrtarskih kultura i plantaža voća, odnosno za investiranje u sisteme za navodnjavanje. Sredstva koje je pokrajinski sekretarijat preko konkursa dodelio poljoprivrednicima iznose nešto više od 13,1 milion dinara. 40% bruto društvenog proizvoda koji se proizvede u Vojvodini čine poljoprivredni i prehrambeni proizvodi. Zbog toga ćemo mi preko 7 milijardi dinara samo ove godine investirati u poljoprivredu. Poseban je program navodnjavanja, odnosno nabavke sistema za navodnjavanje, sistema kap po kap, zalivnih sistema koji podrazumeva do 50% subvencije, dakle bespovratnih sredstava, čime snažno podstičemo naše poljoprivrednike da ekonomičnije, racionalnije proizvode, da više proizvedu, da bolje zarade. Danas smo podelili kredite, odnosno sredstva za 31 korisnika, bespovratna sredstva u iznosu preko 13 miliona dinara. Ukupna vrednost ovog programa je 175 miliona dinara. Nastavljamo s ovim programom u toku cijele godine i pozivamo naše poljoprivrednike da mu se priključe. Ono što je poseban kvalitet tog programa jeste i to da je on organizovan tako da se ispune procedure kakve zahteva i Evropska unija, znači pripremamo naše poljoprivrednike i za to da kada im budu bila dostupna sredstva Evropske unije, a polovina budžeta Evropske unije jesu sredstva za poljoprivredu, budu u potpunosti spremni da ta sredstva iskoriste i da ta sredstva dobiju. Potpredsjednik vlade Vojvodine, resorni sekretar Goran Ješić, podsjetio da je reč o trećem krugu dodale bespovratnih sredstava u okviru programa koji je usmeren na unapređenju sistema za navodnjavanje u pokrajini, ovoga puta namenjenim malim poljoprivrednim proizvođačima, povrtarima i voćarima. Naša kompletna budžetska sredstva će biti usmerena u podizanje profita po hektaru i podizanje konkurentnosti vojvođanske poljoprivrede, vojvođanskog farmera i poljoprivrednika. Shodno tome, naši konkursi idu u kapitalne investicije kao bespovratna sredstva. Danas smo treći turnus potpisali ugovora sa poljoprivrednim proizvođačima koji su podneli zahteve za sisteme za navodnjavanje u Vojvodini. U prvom i drugom je puno bilo velikih sistema, sad su uglavnom to mali proizvođači, povrtari, proizvođači šećerne repe i voćari, gde od pokrajinske vlade dobijaju 50% besplatnih sredstava. I što je jako važno, u potpuno istoj proceduri kao što će biti procedura Evropske unije, nadamo se vrlo brzo, na taj isti način, po istoj proceduri će moći da apliciraju na fondove Evropske unije. Potpredsjednik Ješić najavio je i značajnije podsticaje u visini od 5 miliona evra koje će preko Fonda za razvoj autonomne pokrajine Vojvodine ove godine biti namenjeni dugoročnim kreditima u oblasti prerađivačke i poljoprivredne industrije. Važna nam je baza i mi smo tu da pomognemo pre svega primarnim proizvođačima. Isto tako nam je važno da prestanemo da izvozimo merkantilnu pšenicu i kukuruz, nego da to finalizujemo i da kao finalne proizvode uz dodatu vrednost obezbedimo više sredstava za izvoz.